Evanđelje po Mateju, 5. poglavlje. A ugledavši mnoštvo, uzađe na goru, i kad sjede, pristupe mu učenici njegovi. I otvorivši usta svoja, naučavao im je govoreći: Blaženi siromašni duhom, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Blaženi ožalošćeni, jer oni će se utješiti. Blaženi krotki, jer oni će baštiniti zemlju. Blaženi gladni i žedni pravednosti, jer oni će se nasititi. Blaženi milosrdnici, jer oni će zadobiti milosrđe. Blaženi koji su čista srca, jer oni će Boga gledati. Blaženi mirotvorci, jer oni će se zvati sinovima Božjim. Blaženi progonjenici zbog pravednosti, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Blaženi bili kad vas zbog mene izvrijeđaju i prognaju, te lažući izreknu svaku opaku riječ protiv vas. Radujte se i kličite, jer velika je na nebesima plaća vaša. Ta proroke su tako prognali prije vas. Vi ste sol zemlji, no ako sol izgubi okus, čime će se ona zaslaniti? Ona više nije dobra ni za što, osim da se izbaci van, te da je ljudi gaze. Vi ste svjetlo svijetu, ne može se sakriti grad što leži na gori. Niti pripaljuju svijeću te je stavljaju pod vagan, nego na svječnjak, te svijetli svima u kući. Neka vaše svjetlo tako zasja pred ljudima da vide vaša dobra djela i proslave Oca vašega koji je na nebesima. Ne pomišljajte da sam došao ukinuti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Jer, zaista, kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ni jedna jota i ni jedan potezić iz zakona neće proći dok se sve ne zbude. Stoga, tko god dokine jednu od tih najmanjih zapovjedi i tako pouči ljude, najmanjim će se zvati u kraljevstvu nebeskome. A tko god ih izvrši i pouči druge, taj će se velikim zvati u kraljevstvu nebeskome. Jer kažem vam, ne bude li pravednost vaša veća od pravednosti knjižnika i farizeja, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Čuli ste da je rečeno starima, ne ubij. I tko god ubije, bit će podvrgnut sudu. A ja vam kažem, svaki koji se bez razloga srdi na brata svojega, bit će podvrgnut sudu. I tko god rekne bratu svojemu, šupljoglavče, bit će podvrgnut vijeću. A tko god rekne, luđače, bit će podvrgnut paklu ognjenomu. Ako dakle prinosiš svoj dar na žrtvenik i ondje se sjetiš da brat tvoj ima nešto protiv tebe, ostavi svoj dar ondje pred žrtvenikom pa idi. Najprije se izmiri s bratom svojim, a onda dođi i prinosi svoj dar. Nagodi se brzo s protivnikom svojim dok si još s njim na putu, te da protivnik ne preda sucu, a sudac te preda stražaru, pa budeš bačen u tamnicu. Zaista kažem ti, nećeš izaći odande dok ne isplatiš do posljednjeg novčića. Čuli ste da je rečeno starima, ne počini preljuba, a ja vam kažem, svaki koji pogleda ženu žudeći za njom, već je počinio preljub s njome u srcu svojemu. A ako te tvoje desno oko sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe. Ta bolje ti je da propadne jedan od udova tvojih, nego da cijelo tvoje tijelo bude bačeno u pakao. I ako te tvoja desna ruka sablažnjava, odsjeci je i baci od sebe. Ta bolje ti je da propadne jedan od udova tvojih, nego da cijelo tvoje tijelo bude bačeno u pakao. A rečeno je, tko god otpusti svoju ženu, neka joj dade otpusnicu. A ja vam kažem, tko god otpusti ženu svoju, osim zbog bludništva, navodi je na preljub. I tko god se oženi otpuštenicom, čini preljub. Nadalje, čuli ste da je rečeno starima, ne priseži se krivo, već izvrši Gospodinu prisege svoje. A ja vam kažem, ne kuni se nikako, ni nebom, jer je prijestolje Božje, ni zemljom, jer je podnožak nogama njegovim,
ni Jeruzalemom, jer je grad velikoga kralja, ni svojom se glavom ne kuni, jer ne možeš jednu vlas učiniti bijelom ili crnom. Nego riječ vaša neka bude, da, da, ne, ne. A što je više od toga, od zloga je. Čuli ste da je rečeno, oko za oko i zub za zub. A ja vam kažem, ne opirite se zlomu. Naprotiv, udari li te tko po tvojem desnom obrazu, okreni mu i drugi. I onomu koji bi se htio suditi s tobom i uzeti tvoju donju haljinu, prepusti i gornju. I ako te tko prisili ići 1 milju, pođi s njim i 2. Daj onomu koji od tebe išće i ne okreni se od onoga koji od tebe hoće uzajmiti. Čuli ste da je rečeno, ljubi bližnjega svojega, a mrzi neprijatelja svojega. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje, blagoslivljajte one koji vas proklinju, činite dobro onima koji vas mrze i molite za one koji vas zlostavljaju i koji vas progone, kako biste postali sinovima Oca svojega koji je na nebesima, jer on čini da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima, te da kiša pada na pravedne i nepravedne. Jer uzljubite li one koji vas ljube, kakvu ćete plaću imati? Zar i carinici ne čine isto? I ako pozdravite samo svoju braću, što osobito činite? Zar i carinici ne čine tako? Vi dakle budite savršeni, kao što je savršen Otac vaš koji je na nebesima.